Ove godine urađeno je oko 2000 analiza zemljišta sa gazdinstava poljoprivrednika iz pirotskog kraja. Te analize značajne su za planiranje zasada. 2000 analiza, to obuhvata otprilike 400 proizvođača. Svako je imao pravo da uradi po 4-5, pa u proseku to tako bude. Oko 2000 analiza godišnje svake godine radimo. Veliki broj rezultata analize zemljišta je gotov. Pozivaju proizvođače da se telefonski informišu da li su gotove analize zemljišta za njihova gazdinstva, a potom ih i preuzmu u prostorijama poljoprivredne stručne službe Pirot. Prolećni novembar pogoduje voćarima koji u ovom periodu treba da obave posao zaštite koštičavog i jabučastog voća preparatima na bazi bakra. Tretman je potrebno uraditi i kod jedne i kod druge vrste, s tim što ćemo prvo uraditi kod koštičavog voća, zato što pre svega lisna masa opadne sa njih, pa onda potom kod jabučastog, doduše već kod kruške to možemo da sprovedemo kad vidimo da je nekih 60 do 70% lišća opalo. Sa jabuku ćemo sačekati još manje. Kod oba tretmana potrebno je koristiti veći utrošak vode kako bi se biljke okupale i kako bi depozit samog preparata stigao do svih mesta gde može da prezimi patogen, jer oni se tako sakriju u nekim rak ranama, pupoljcima ispod kore. I zato je bitno da temperature budu iznad 7 stepeni Celzijusovih, ali da se gleda da se uradi što ranije tokom dana, da bi biljke stigle da se osuše. Pre ovog tretmana, koji je način prevencije mnogih biljnih bolesti, važno je uraditi higijenu zasada, dodaje Pešićeva.